irski plaćenik Riz Birn koji je učestvovao u borbama na zaporočkom pravcu na strani Kijeva okarakterisao je ukrajinsku kontrofanzivu kao užas i haos, saopštila je britanska televizija Sky News. Na liniji razdvajanja je užas. To je užas krvopoliće. Svuda su mrtvi ljudi. Najveći problem sa kojim se suočavamo kada idemo u rovove je prelazak preko svih leševa koji su tamo ostali od ljudi koji su pre tu ušli, ispričao je Birn. Također je naveo par situacija sa fronta, ne precizirajući kada se i gde tačno sve dogodilo. Na primjer, po rečima plaćenika, jednom prilikom jedinica od 40 ljudi u kojoj su bili Ukrajinci, Amerikanci i Britanci nije imala vazdušnu podršku, a tokom borbe nekoliko ukrajinskih tenkova je napustilo svoje položaje. Birn je dodao da su plaćenici, suočeni sa vatrom tenkova oruženih snaga Rusije, bili primorani da zovu u pomoć preko Tokivokija. Usred tog haosa stigao je spas u vidu ukrajinskog pikapa, rekao je on uočeni od strane Birnove jedinice ugurali su se u vozilo, ali Birn kaže da su ih primetili Rusi i da je neprijateljski tank počeo da ih juri. Sada imamo tank koji bukvalno izlazi i počinje da nas juri, a to je zastrašujuće kada vidite veliki T-72 kako dolazi po vas, a vi ste u pikapu Hamvi. Onda pomislite da ste završili i opet svi vrištimo, vozi, vozi, rekao je on. Birnu i njegovom prijatelju Polaru je dosta rata. Posle 17 meseci u mestima kao što su Bahmut i Zaporože krenuli su nazad ka svojim zemljama. Irac je rekao i da neće moći sve tako lako da zaboravi. To bi trebalo da postane uspomena za mene, to je sve što će biti, sećanje koje ću pokušati da gurnem, potisnem i koje ću, nadam se, zaboraviti, ali znam da će me proganjati, rekao je Birn.